Sada na video linku imamo doktora ekonomskih nauka, gospodina Darka Tomaša, načelnika opštine Prnjavor, svakako jedna od najrazvijenijih opština u Republici Srpskoj. Dobro jutro, pre svega, i da li se čujemo? Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, naravno da se čujemo. Pozdrav iz Republike Srpske, iz Prnjavora, i hvala vam što ste mi dozvolili priliku da budem gost Happy televizije. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu. Evo, imamo informaciju odlukom Narodne skupštine Republike Srpske. Prnjavor dobija status grada. Koliko ste dugo radili u stvari na samoj realizaciji ovoga i kako nekako, da li imate neki, da li ovo smatrate nekim svojim ličnim uspehom kao predsjednika opštine? Do skorašnje. Pa evo, 64 lokalne zajednice imaju u Republici Srpskoj, a Prnjavor je 11. koja ima status grada. Ono što želim i ovom prilikom jeste da zahvalim svim privrednicima i prije svega svakom stanovniku opštine koji su i malim dijelom doprinijeli da budemo danas ovdje gdje jesmo. Ja mislim da je ovo prije svega njihov uspjeh, a mi iz politike, pa ja to tako gledam i sebe, jesmo tu prije svega da usmjerimo sve one pozitivne aktivnosti, da obezbijedimo sredstva za što ubrzani razvoj i da prepoznamo one prave šanse kada je nešto neophodno da se desi. A evo, desilo se da upravo za vrijeme mog trećeg mandata na mjestu načelnika opštine jesmo ispunili uslove da dobijemo status grada i kažemo ja zahvalnost svima koji su doprinijeli tome. A ono što treba napomenuti svakako jeste da su prije svega ekonomski parametri ti koji su opredijelili i svrstali Prnjavor da dobije ovaj status, jer je prosječna stopa zaposlenosti na području naše lokalne zajednice za skoro 6% poena veća nego što je prosjek Republike Srpske. E sad, da li ste u shodno i novom statusu u proteklih dana i proslavili dan opštine Prnjavor? Izvinite, nisam razumio. Da li ste, pitam, da li ste sada kada imate i status grada u tom nekom stilu i proslavili prethodnih nekoliko dana, odnosno obeležili dan do skorašnje opštine? Koje su to bile propratne manifestacije? Pa, 24. mart je inače dan opštine Prnjavor i mi smo, ajmo reći, imali razloga za dva slavlja. Jedan jeste, pa evo, nekih 10 dana prije samog 24. marta počeli su dani obilježavanja ovog važnog praznika za nas i prije svega vezano za kulturne, sportske pa i sve druge manifestacije. Ali centralna manifestacija jeste svakako na sam dan 24. marta. Prije svega služe se parastosi u spomen hramu na Vučijaku koji je posvećen borcima poginulim u proteklom ratu ovdje iz Prnjavora, a onda naravno i svečanom sjednicom Skupštine gdje smo dodijelili i posebna nagrada i priznanje svim onim zaslužnim pojedincima za razvoj naše opštine, odnosno sada grada. A drugi razlog slavlja jeste bilo i taj što je dan ranije, odnosno 23. marta, Narodna skupština Republike Srpske upravo izglasala ovaj zakon i proglasila Prnjavor gradom. Prnjavor je poznat kao mala Evropa, odnosno u njemu je pre rata živjelo čak 19 nacija. Koliko je i to uticalo možda na dobijanje statusa grada? Pa evo, možda to nije u ovom smislu nekom ekonomskom, ali ono što svakako uvijek ističe mjesto je da u Prnjavoru, pored tri konstitutivna naroda, složno živi trenutno i 13 različitih nacionalnih manjina. Mi smo ovdje navikli da svi zajedno živimo, kazat ću to ovako, da smo shvatili da nismo jedni naspram drugih, nego smo jedni pored drugih, i u tom kontekstu u Prnjavoru nikada nije bilo bilo kakvih nacionalnih ni tenzija ni problema. Tako je i danas, i mi smo zajednica koja zaista složno živi i možemo biti sigurno primjeri mnogima u okruženju. To je činjenica kojom se mi ponosimo i u tom kontekstu nekoliko i naših važnijih datuma i aktivnosti jesu vezani za postojanje nacionalnih manjina ovdje u Prnjavoru i kažem još jednom, svakako uvjeren sam da možemo služiti kao primjer, a oni nam služe da prije svega imamo odlične veze i sa njihovim matičnim zemljama, a onda i sa nekim drugim državama u okruženju, gdje svakako i ta činjenica doprinosi privrednom razvoju, a onda ona i direktno dobijanju ovog statusa. Koliko imate industrije, kakve firme su iz Prnjavora, da li ljudi odlaze u inostranstvo ili mogu da se zaposle u Prnjavoru? Pa generalno, trenutno, ja to uvijek kažem da trenutno u Prnjavoru apsolutno nije problem pronaći kvalitetno radno mjesto. Ono što jeste činjenica da je iz svih zemalja bivše Jugoslavije posljednjih godina prisutan trend
odlaska ljudi u inostranstvo, ali to je iz razloga što je tamo standard trenutno veći, a ne zato što su ovdje loši uslovi. Ono što moram napomenuti jeste da privreda Prnjavora iz godine u godinu bilježi trendove rasta. Mi smo u 2021. godini u odnosu na 20. s obzirom da nemam još podataka za tačni za 22. imali rast prihoda u privredi za negdje preko 38% i u tom kontekstu bili lokalna zajednica u Republici Srpskoj koja je imala najveći rast. 2021. prihod je bio nekih 1,27 milijuna, a ja za prošlu godinu očekujem da on premaši 1,5 milijardi maraka, što će ponovo biti rezultat koji će biti najvredniji u Republici. Ali ono što je posebno važno za Prnjavor jeste da su većina privrednih sektora izvozno orijentisana. Prije svega dominira metalska industrija, drvoprerađivačka industrija i prehrambena. I kažem još jednom, Prnjavor ima preko 20 firmi čiji se izvozi mjere 20 miliona maraka. Koliko na to utiče i to što autoput 9. januara svojim najvećim delom upravo prolazi kroz Prnjavor? Da li to olakšava i sam protok ljudi, naravno robe i kapitala? Olakšava svakako. Ono što je činjenica jeste da se velikim i širokim putevima dolazi, a uskim odlazi. Prnjavor je posljednjih 4 godine jedna od važnijih raskrsnica u Republici Srpskoj ako govorimo o saobraćajnoj povezanosti. I naravno da je gradnja autoputa 9. januar nešto što je najviše uticalo na ovakav privredni razvoj posljednje 3 ili 4 godine, a ja očekujem da će u narednih 5 ili 6 godina to tek posebno doći do izražaja. Autoput najvećim dijelom od Banja Luke do Doboja prolazi područjem opštine Prnjavor i on je stvorio i direktne koristi, jer su mi na samoj petlji na izlazu sa autoputa napravili poslovnu zonu, tamo 180 hektara je površina te poslovne zone, tu malte ne više nema slobodnog mjesta i kažem još jednom, kad te sve firme krenu da rade, tek onda očekujemo prave ekonomske parametre. Ali ono što jeste svakako, kažem, i određene indirektne koristi, kao što je, na primjer, kroz postupak eksproprijacije zemljišta, našoj opštini je uplaćeno, odnosno stanovništvu, negdje preko 20 miliona i ja to volim reći malo na specifičan način. Mi smo parcele poljoprivredne koje nisu bile adekvatno tretirane pretvorili u veoma važna infrastrukturne projekte kao što je autoput i oni su dali novu razvojnu šansu našoj opštini, odnosno gradu za narednih 50 godina. Na što ste i nekako sami najponosniji evo za vreme svih svojih mandata? Evo, imamo informaciju da je upravo povodom dana opštine i gospodinu Miloradu Dodiku uručen status počasnog građanina. Kako to komentarišete? Pa evo, moram reći sljedeće, od kako Prnjavor obilježava 24. mart kao dan opštine, samo je jednom gospodinu Parteniusu, on je sveštenik iz Grčke koji je za vrijeme rata ovdje u Prnjavoru mnogo pomagao, samo je on počasni građanin i sada je predsjednik Dodik drugi kojima je dodijeljeno ovo veoma važno priznanje. Hoću da kažem, mi se ne razbacujemo ovim priznanjima, nego i dajemo upravo onim ljudima koji su zaista pomogli. A predsjednik Dodik jeste zaista pomogao jer je svojim politikama na čijem je čelu bio prije svega usmjeravao resurse za razvoj naše lokalne zajednice i ti resursi i rezultati jesu i vidljivi i mjerljivi i pored ovih nekih vezanih za gradnju autoputa mogu reći slobodno da je od strane republičkih vlasti posljednjih 6 godina preko 29 miliona maraka uloženo u nekih 180 pojedinačnih projekata. I to su činjenice koje su neoborive. One ne bi mogle biti ovdje, ti projekti ovdje ne bi mogli biti realizovani bez podrške i pomoći viših nivoa vlasti, a predsjednik Dodik je uvijek bio na raspolaganju i raspoložen da pomogne Prnjavor i vezano za opštu stvar, ali i za svakog pojedinca. Ali nije to tako samo u Prnjavoru, to je tako u cijeloj Republici. Ali evo, mi smo imali tu sreću da je i on svojim odlukama pomogao gradnju autoputa i kažem, ono što je otvorilo Prnjavor i dalo mu jednu dodatnu razvojnu šansu jesu zasluge i predsjednika Republike i viših nivoa vlasti i u tom kontekstu odluka i lokalnog parlamenta i mene kao načelnika opštine koji je zajedno sa svojim saradnicima bio predlagač ove odluke. Da, evo, s obzirom da ste i sami istakli da je Prnjavor i multietnička, ali i multikulturalna zajednica, šta je ono na što ćete staviti akcenat u narednom periodu, možda nekih godinu dana, eto, da oročimo taj period? Na čemu će biti fokus?
Evo, građani svakako očekuju da se infrastrukturni projekti nastave. Ono što će biti fokus jeste na završetku infrastrukture i popunjavanju ove poslovne zone, ali i na otvaranju jedne nove. Malo prije ste me pitali, možda nisam direktno odgovorio na što sam najviše ponosan za vrijeme dok sam načelnik opštine. Ono što uvijek istaknem jeste da od nas građani očekuju infrastrukturne projekte, da rješavamo probleme infrastrukture, ali ono što mislim da je najvažniji jesu ljudi koji ovdje žive. Ono što smo činili jeste da smo nastojali prije svega ulagati u mlade ljude i prije nego što sam došao na mjesto načelnika za neke projekte mladih ljudi bilo je izdvajano godišnje nekih 300.000 maraka za nekih 5 različitih projekata. Mi trenutno imamo preko 22 pojedinačna projekta i vrijednost ulaganja je više od 1,5 milijuna maraka godišnje. Ono što smo nastojali jeste da svim studentima obezbijedimo stipendiju, da svim onim koji imaju prosjek ocjena preko 9,5, da ih posebno nagradimo, troje najboljih za po 5.000 maraka i slično, ali ono što kažem još jednom jeste ulaganje u mlade ljude jeste najbolja investicija za budućnost i mjereći u odnosu na neke druge lokalne zajednice, Prnjavore je zajednica odakle se najmanje odlazi, ja kažem još jednom, uvjeren sam da će gradnjom autoputa i širokih cesta biti mjesto i ponovnog dolaska ljudi ovdje. Apsolutno, mislim da se oko toga svi možemo složiti. Doktore Tomaš, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i evo čestitamo i na samoj dodeli statusa grada. Čujemo se svakako i nekom drugom priliku. Hvala vam, čast mi je bila. Hvala vam, prijetno.